Nekom se Kitoni digo, nije dugo jebao i onda, brate, Kitoni gorao. What the fuck. Brzo subscribe na drugi kanal, link u opisu videa. Pozdrav svima i dobrodošli u novi video na ovom kanalu i danas radimo reakciju, brate. Šta ćemo mi drugo nego reaction, brate, shit content. Danas radimo najluđe stvari na treningu šta su napravili neki igrači. Brate, bog zna šta su napravili, ali nešto su napravili. Obavezno, brate, svi subscribe dole na drugi Dorian 2 kanal, brate, rokamo tamo do 100k do kraja godine, a na ovom ćemo 200k, logično. Znači, svi subscribe i lajkujte ovaj video, obavezno da vratimo staru aktivnost, da grmimo na max. Pišite obavezno šta želite dole po komentarima gledati na ovom kanalu i šta želite gledati na Dorian 2 kanalu, pišite to sve dole u komentarima. Naravno, brate, Vrzer je taj od kojeg krademo content, od njega uzimamo video, lajkamo ga obavezno, čovjek se bliži 4 miliona, ok, uskoro ga prestižemo, ali ok. I brate, odmah ćemo se bacit na ovo gledanje, znači ne zajebanci da vi... Ne, seriji, brate, ja ne znam ko je ovo puknuo, brate, šta je sad Kako? Znači ja sam ovo milion puta pokušavao i ajde, to nije toliko neki problem pogoditi sa neke normalne daljine, ali brate, ovo nije bilo normalna daljina. I da, Dorian Donja_Knežević, zapratite me na Instagramu, brzo ljudi, molim vas, evo molim vas, zapratite me, lol, neću da vas molim, ali zapratite me na Instagramu. Ajmo, brate, da vidimo ko je to zabio, brate. Joj, kako se zvao, Montoya, nije Montoya, ne mogu se sjetiti, možda je Montoya, ne mogu se stvarno sjetiti. Ajmo da vidimo dalje. Ne, seriji, brate, Marcelo se sastro živ, ali uglavnom Ronaldo ga je uspio preskočiti, nije se razbio preko njega. Također i ovaj još neki poslije što je doletio, ne znam stvarno ko je to bio. Da vidimo, ok, ovo je Messi i on će, šta će on, brate, on će pogoditi ovaj gol, brate. Brate, on će odatle pogoditi taj gol, kako? Ajmo da vidimo dalje šta se ovdje ima. Ok, ovo je trening Manchester Uniteda, ok, Paul Pogba. Da vidimo šta se, kako ga je pogledao, brate, ko da ga je ubio. Šta je bilo ne znam, ali pogledao ga ko da će ga ubiti. Ajmo da vidimo dalje, ok, skakanje, ok. Brate, ovo je puknuo grom, brate. Znači, čekaj da čujem. Nažalost, nema zvuka grom, znači ima samo muzikica, što, brate, neću apsolutno da slušam. Ajmo, brate, mili na 6. mjesto, da vidimo šta, ovo je Zlatan Ibrahimović. Kako lijepo, brate, kako se čovjek postavio onako laganica, brate, baš onako kako Zlatan zna. Ne znam ljudi da li sam vam rekao, zapratite me na Instagramu Dorian Donja_Knežević, idemo dalje. Ok, ajmo da vidimo šta dalje ovdje imamo u klipu, ok, na 7. mjestu. Nekom se Kitoni digo, nije dugo jebao i onda, brate, Kitoni gorao. What the fuck. Ajmo da vidimo dalje šta imamo, ok, mislim... Ne mora biti ni da se digla kita, ali brate mili može biti samo da se istakla, da se malo uspravi ovako u gačama i onda da izgleda kao da se digla, zapravo je spuštena. Dobro, muški znaju o čem pričam. Ne, seriji, braće, da će Vidal odatle zabiti gol. To mogu i ja. Možeš, kurac. Ajde da vidimo dalje, 9. mjesto, ok, ovo je Španjolska, ja mislim tamo 2010. brate, na... Što Španjolska, brate? Pa moguće, ovo je Španjolci 2010. tamo na svjetskom prvenstvu. Ne znam šta je bilo, nisam sad zapazio, brate, vi ako ste vidjeli, evo super, to se dogodilo nevjerovatno. Ovo znam, ovo kad će uterat obje lopte u gol, ovo je Messi koliko znam. Da vidimo dalje šta dalje, brate mili, kad će mi opet reprizirat isti pogodak. Ajmo dalje sad. Tako. Brate mili, evo nas na 11. mjestu, da vidimo šta imamo tu na 11. mjestu, opa imamo Ubača i brate Ibru, kako posprema, samo kako on to zna i može. Mislim dobro, i drugi pogađaju na takve fore, ali brate, Ibra, to je kod njega ko nama dobar dan. Da vidimo šta se ovdje dogodilo, ne znam, brate mili, neko... Aha, ovo je Ramos se nešto naljutio, pa ispucao loptu. Bog zna šta se tu dogodilo, ali brate mili, ja ne znam. Idemo da vidimo dalje, ovo je Robben, ja mislim. Ok, brate mili, kako je lijepo ovo video. Laganica, brate, ono njegovo. Lolo. Ajmo da vidimo dalje, 14. mjesto, da vidimo Ubačaj taj, brate. Op. Molim? Šta si Afela? Ja mislim da je to bio Afela. Šta je lik pogodio? Nevjerovatno. Šta je ovo, brate? Kakav je ovo grupnjak? Ljudi, grupnjak na treningu Real Madrida. Grupnjak na Coentrao i Ronaldo se pofatali, brati, bili ne zna se ko koga tu. Ok, bacio je žvaku. Aha, ovo čak i znam. I sad će vratiti nazad u usta. Kako smiješ, kako te nije sram sa kopačke koja je prljava, a ti mama nije učila da ne ideš s poda. Mislim, dobro, nije padala na poda, ali ne bitno, full je ne bitno. Ajmo dalje i da je palo, šta i da je pojel, nema veze. Ajmo da vidimo da...
Okej, i ovo se netko naljutio, ne znam ko je ovo bio. I šutno ga je nogom u dupe. Što, brate? Ne znam, ali okej. Da vidimo šta ovdje imam. Kak se zove, joj, ne mogu se sjetiti kak se frajer, Koscielny. A, brat, neću ni da komentiram, ovo je bilo previše dobro da bi komentirao. Op. Okej, ovo je bilo čak nedavno, ja mislim. Ovo mu je kao došlo, šta ti mene, brate, imaš da guraš? 20, okej, aha, ovo znam, ovo kad je gurno, a ne, dobro. Ovo je zaiskrivo, da, pa iskreno, realno, iz ovakvih gluposti se mogu i ozljede događati. Mislim, budimo realni, pogotovo u slučaju Neymara. Zamislite da on sad ukradao nešto, ali budimo realni, ovako, svako može da se zezne. A brate mili, a dobro, mislim da se na kraju tu čak malo Neymar isprdao, vidite ovdje je napravio i onda je napravio, evo, tu se sad već malo počeo smijati, tako da mislim da se čak ovdje isprdao, ali okej. More, hashtag more, svi hashtag, aha, više, nema hashtag more, lol. Da vidimo da, brate, šta je pogodio lik, svaka mu čast. Ajmo da vidimo dalje šta se, lagano, prolazi, bro. A, brat, samo Shimes, lol. Ne ti pisak, opiraš bako praviš se, mislim, brate mili, fore njegove, čuje, svako koristi svačije fore, brate mili. Šta bi ovo sad? Ovo ne znam, jesu to opet, ne, ovo je sad Griezmann i Semedo. Okej, nebitno, nebitna svađa skroz, ajmo da... Jeben izveden penal, gledaj ovo, pa baš je dobro izveden, baš je cool izveden i to je to, brate. Brate, kad se sad nisam usro kad sam napravio mišić. Ljudi, hvala svima koji ste gledali ovaj video, obavezno ga lajkujte, šerujte sa svojim drugarima, tebrama, braćama, sestrama, prijateljima, friendsovima, sa kim god hoćeš. Uglavnom, lajkujte, subscribeujte se na kanal, obavezno, brate, idemo nagrbimo jako na 144.000, bam, 143, imam već 5 mjeseci, brate, vrijeme je da se pomaknem. Te naravno, Dorian Crtak Nezvic, a mi se ljudi gledamo i vidimo u sljedećem klipu, do tada imate veliki pozdrav od mene i ajte mi, čao! Za čim si tragao, nestao je bez traga. Ja sam pakao, ti si trebao vraga. Lagala bi da nema mano, a ja dugo za ljubav nema melano. Nema melano.